Predsjednik opštine Bačka Topola Adrijan Satmari i član opštinskog veća za poljoprivredu Viktor Kovač na održanoj konferenciji za štampu predočili su 6 aktuelnih konkursa u oblasti poljoprivrede kroz koje će lokalna samouprava putem bespovratnih sredstava podsticati razvoj poljoprivrede. Programom podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opština Bačka Topola ove godine izdvojila je 13 miliona dinara i to u cilju pomoći i podrške poljoprivrednim proizvođačima. Konkurs je otvoren do 31. oktobra i mogu da konkurišu poljoprivredni proizvođači koji su u aktivnom statusu, koji su izmirili sve svoje obaveze na ime lokalnih javnih prihoda i koji su registrovani na teritoriji opštine Bačka Topola, odnosno obavljaju delatnost na teritoriji opštine Bačka Topola. Ove godine predvideli smo 6 mera, a to su sufinansiranje troškova za veštačko osemenjavanje, zatim sufinansiranje troškova za osiguranje useva, zasada, plodova i životinja, sufinansiranje troškova za, odnosno poljoprivrednih kredita u smislu kamata, zatim tu su i podsticaji za pčelare, sufinansiranje troškova veterinarskih usluga i sufinansiranje troškova zakupa pijačnog prostora. Sve informacije u vezi konkursa dostupni su na sajtu opštine Bačka Topola, ali zainteresovani mogu da se obrate i nadležnoj komisiji, opštinskoj upravi, odnosno poljoprivrednim savjetodavnim kancelarijama. Ova godina je bila izuzetno teška za poljoprivredne proizvođače i ovim putem opština Bačka Topola nastoji da pomogne poljoprivrednim proizvođačima. Ova sredstva su nepovratna sredstva i već nekoliko godina unazad opština Bačka Topola raspisuje ovaj konkurs i nastojimo da u buduće isto tako pomažemo poljoprivrednim proizvođačima na teritoriji opštine Bačka Topola. Za koliko ponuđenih opcija pomoći može da konkuriše jedan proizvođač? Jedan proizvođač može da konkuriše na najviše dve mere, odnosno dva vida podsticaja, tako je bio već i prošle godine i ove godine smo zadržali ovaj kriterijum da poljoprivredni proizvođač može da konkuriše na najviše dve mere. Inače, ovaj konkurs je veoma popularan, prošle godine bilo je više od 700 prijavljenih, prošle godine obim, odnosno budžet je bio isto 13 miliona dinara, međutim svi oni poljoprivredni proizvođači koji su ispunjavali uslove po osnovu ovog konkursa dodeljena su im sredstva iz tekuće budžetske rezerve. Prošle godine dodelili smo za ove namene dodatnih 800.000 dinara, tako da prošlogodišnji budžet je iznosio ukupno 13 miliona 800.000 dinara. Dobrovoljno vatrogasno društvo Hadži dr. Janaš u Bačkoj Topoli bilo je 9. oktobra domaćin takmičenja podmlatka i juniora, članova dobrovoljnih vatrogasnih društava iz naše i opštine Mali Iđoš. Takmičenje koje je okupilo oko 120 mališana realizovano je u okviru redovnih programskih aktivnosti ovog saveza, a ovom manifestacijom Opštinski vatrogasni savez obeležio je i Međunarodni dan borbe protiv prirodnih katastrofa 11. oktobar, navela je za naš program predsjednica Zorica Rankov.